Sretan vam dan nezavisnosti. U okviru programa obilježavanja 1. marta Dana nezavisnosti, grad Tuzla u saradnji sa gradskim preduzećima i ustanovama organizovao je druženje na Ilinčici. Svečanom obilježavanju i druženju sa sugrađanima i sugrađankama pridružio se i gradonačelnik Zijad Lugavić. Ovom prilikom upućene su poruke ljubavi, zajedništva i poštovanja različitog. Tuzla je decenijama i stoljećima poznata kao grad zajedništva i grad zajedničkog života. To evo i danas pokazujemo na našoj Ilinčici, gdje smo se zajedno okupili svi građanke i građani grada Tuzle, a i šire iz kantona i iz Bosne i Hercegovine, koji su došli da nas posjete danas, da zajedno proslavimo naš dan nezavisnosti, naše jedine domovine Bosne i Hercegovine. Pučujemo poruke ljubavi, poruke zajedništva, poruke poštovanja različitog i različitosti i svega onog što Tuzla jeste i svega onog što Bosna i Hercegovina jeste. Druženje je upriličeno na platovu ispred Doma prirode na Ilinčici, a veliki broj građana i građanki se odlučio da Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine provede u prirodi. A svakako trebamo pomenuti da je upravo i naša domovina prepoznatljiva po svojim prirodnim ljepotama. Živimo nedaleko dole u Kreki, Mladijama, došli smo ovdje, a inače dolazimo sa pčelarskim društvom Nektar, čiji smo i članovi. Dolazimo ovdje. Danas smo došli da obilježimo na ovaj način dan državnosti, nezavisnosti naše lijepe i drage Bosne i Hercegovine. Tako, evo, da nastavimo isto. Čestitam ovim našim svim, našoj državi, Bosni i Hercegovini, našoj lijepoj Bosni, koja nas... Evo, na ovaj lijep način smo došli ovdje da obilježimo dan nezavisnosti naše Bosne i Hercegovine. Pa vidim da ima puno naroda i veoma je lijepo i znači puno, jer 1. mart je obilježavanje dana neovisnosti, to zasjedanje ZAVNOBIH-a i to je veliki dan za našu domovinu. Pa svim građanima želim sretan 1. mart, dan nezavisnosti, puno zdravlja, sreće i to je to. Da budemo jedinstveni kao što smo bili, ali ove turbulencije stranaka jednostavno nam ne dozvoljavaju da se veselimo i da nam bude svima drago i da budemo veseli i čili na što smo dobili svoju državnost zvaničnu u Ujedinjenim nacijama i općenito u svijetu, priznati kao Bosna i Hercegovina. Centar za kulturu jedan je od organizatora, a direktor Edin Jahić ističe da su Bosanci i Hercegovci veseli ljudi i da je ovo adekvatan način da se obilježi praznik domovine. Dan nezavisnosti to je poslije dana državnosti, dakle do najznačajnijih datuma u historiji Bosne i Hercegovine. Želim svim vašim gledateljima i slušateljima naravno da čestitam, u stvari svima nama da čestitam Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, kada je Bosna i Hercegovina dakle obnovila tu svoju nezavisnost koju je nekada davno izgubila, i mislim da trebamo svi da njegujemo, da čuvamo ovaj praznik, jer to je dan kada je naša država dobila ponovo svoju samostalnost i kada je dobila priliku da nakon dugo godina ponovo brine sama o sebi i da upravlja sama sobom, što znamo da kroz istoriju nije bio slučaj. Danas, s obzirom da je 1. mart praznik Bosne i Hercegovine, najznačajniji praznik kao Bosni i Hercegovini, odlučili smo da ga obilježimo svečano, jer mi Bosanci, Hercegovci smo veseli ljudi i sve što je lijepo volimo da obilježimo na svečan način. Tako smo odlučili da danas evo ovdje na našem izletištu u Ilinčici organizujemo jedno lijepo druženje za građane, i evo vidite, imamo danas veliki broj građana, ovdje zaista je veselo i mislim da na adekvatan način obilježavamo jedan veoma značajan datum za državu Bosnu i Hercegovinu. Prema riječima direktorice turističke zajednice grada Tuzli, Amre Jaganjac, ovim druženjem bit će nastavljena tradicija obilježavanja značajnih datuma kako za grad Tuzlu, tako i za Bosnu i Hercegovinu. Mi smo evo još i prethodne godine upravo krenuli sa tim da obilježavamo sve značajnije datume, ne samo našeg grada Tuzle, nego i cijele Bosne i Hercegovine, upravo na ovoj našoj prelijepoj Ilinčici. Dakle, iskoristili smo priliku što je prošle godine upravo ovo novo uređeno izletište nekako doživjelo procvat ponovo i htjeli smo da ga
što više približimo našim Tuzlankama i Tuzlacima i da upravo evo obilježavajući značajne datume u historiji Bosne i Hercegovine zajedno sa našim sugrađankama i sugrađanima ovdje na Ilinčici upravo nekako uvedemo i tu tradiciju, odnosno ne bih rekla ni uvedemo, nego vratimo tu tradiciju da se okupljamo na Ilinčici i da zaista zajedno ne samo obilježavamo praznike, nego evo i družimo se. Evo danas na ovaj divni 1. mart, dan nezavisnosti, kojeg ovog prilikom naravno čestitam svim građankama i građanima Bosne i Hercegovine. Evo nadam se da će se naši Tuzlaci odazvati i okupiti se ovdje u što većem broju, a svi mi ispred grada Tuzle smo evo obezbijedili danas i besplatnu hranu i piće, dakle imamo ponovo i lovački grah, imamo i neke slatkiše koji će se dijeliti, imamo brojne sponzore koji su nas podržali i u hranu i piću, koje će evo biti na raspolaganju svima onima koji se opredijeli današnji 1. mart, dan nezavisnosti, da zajedno proslave i obilježe ovdje sa svima nama na našoj prekrasnoj Ilinčici. Prvomartovsko druženje privuklo je veliki broj posjetilaca za koje je obezbijeđeno besplatno jelo i piće.